الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Mi smo došli do početka sure Al-Baqara. Do riječi uzvišenog Allaha Azza wa Jal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين и ovim ajetom ألف لام ميم odpočet ćemo uz Allahovu pomoć tefsir ove veličanstvene sure koje će Allah azza wa jalla da nam olakša da je što brže i što uspješnije završimo. Elif, lam, mim. Ovaj način početka određenih sura poznat je kod mufesira kao al-huruf al-mukatta'a, isparčana ili odvojena slova. Slova koja se čitaju zasebno. Ne kažemo elem, elif, lam, mim, ne kažemo elem, nego kažemo elif, lam, mim, ha, mim, ta, ha. Odvajamo, znači svaki harf izgovaramo kako jeste. Pa su to isparčana ili odvojena slova i veliki broj sura u Kur'anu, njih 28, ako se ne varam, počinje, znači, na ovakav način. Jednim ili više slova. Pa su se islamski učenjaci podijelili u mišljenju šta znači ova slova i šta s ovim slovima uzvišeni Allah hoće da kaže svojim robovima. Pa je prenešeno od Amira Šabija i od Sufjana Eteurija i skupine muhadisa da su govorili ovo je tajna ili značenje ovih slova ne zna niko nego uzvišeni Allah. To nije otkriveno ljudima. A kažu, uzvišeni Allah u svakoj knjizi ima tajnu koju nije otkrio nikome. Koju čuva samo Tebarak i Teala, jeli, za sebe i niko je ne zna. I ovo ulazi u poglavlje nejasnih ajeta, čije značenje i tumačenje zna samo plemeniti stvoritelj Azzeođe. I kažu ovi učenjaci, nama nije dozvoljeno da pričamo o ovim značenjima, o značenjima ovih ispačani odvojenih harfova, volim kazati, zasebnih harfova, jer ne znamo znači, njihovo značenje i ne možemo o tome pričati, nego vjerujemo onako kako su objavljeni, vjerujemo u njih da su od gospodara, iako ne znali šta. Njihovo značenje. Znate vi značenje svakog ajeta u Kur'anu? Volim, ne znate, je li tako? Ali vjerujete da je to od koga? I to je dovoljno. To je taj opći. Ono je drugo na fila. Što čovjek zna više o tim značenjima. Međutim, kada čovjek umre i preseli sa dunjaluka, a nije znao nešto od značenja, ali je vjerovao da je to uzvišeni Allah objavio, neće znači biti zbog toga kažnjen. A kada bi znao značenja, ne bi vjerovao, ne koristi. Pa kažu, mi znamo da je uzvišeni Allah objavio, vjerujemo, ali ne znamo značenje i ne ulazimo i nećemo oko toga, znači, polemisati. I ovo mišljenje su pripisali, pripisano je Ebu Bekru i pripisano je Ali ibn Abi Talibu, radijallahu anhuma. I kažemo, Ali ibn Abi Talib, znači, kažemo, radijallahu anhuma, koga? Oni, Ebu Bekru, a ne oni otac. Jer ne možemo kazati Ali ibn Abi Talib radijallahu anhu. To je zabranjeno. Ali je otac nije preselio kao musliman.
Ebu Talib nije preselio kao Usliman, pa kažemo za Ebu Bekra i Aliju radijallahu ta'ala anhuma. I ovo navodi Ebu Lejth, Samrakandi navodi od Omara i od Osmana i od Ibn Mesauda, da su oni smatrali da ova slova imaju skrivena značenja. Ovo se spominje, znači, o njim, samo se navodi. Nisu to potvrđeni, znači, lanci, prenosilaca o njim. Nego, vi znate, dosta puta u tefsiru, u fikhu se mišljenja spominju. Pripisuju se nekom ashab, međutim, nije uvijek to povezano lancima, jeli prenosilaca, pa da se može kategorički tvrditi, znači da je neko da shaba tako nešto je li kazao ili zastupno. Kaže, ovo skrivena značenja, pa i ne treba tumačiti. Kaže, Ebu Hatim, ne znamo šta je uzvišenje Allah htio ovim slovima, pa to je Allahova tajna i mi u to ne ulazimo. I spominje Ebu Bekr el-Enmari da je Rabija ibn Husayn rekao, Rabija ibn Husayn je poznati tabin, za njega ibn Mesaud rekao, kaže da te vidi poslanik sa zavolio. Bio njegov učenik. Rabija ibn Husayn je rekao, uzvišen Allah je objavio Kur'an i nešto od značenja Kur'ana zadržao za sebe. To nije ljudima pojasnio. A pojasnio mi ono što je htio. Pa kaže, vi ne možete doći do onoga što vam nije pojasnio. A ono što vam je pojasnio, o tome pričajte, o tome je to tako. Diskutujte u tom pozitivnom smislu, tako da se prenosi to znanje. I dalje kaže, oma bi kunil Kur'ani ta'lemun, وَلَا بِكُلِّ مَا تَعْلَمُونَ تَعْمَلُونَ kaže, a vi nećete poznavati cijeli Kur'an, a kada budete poznavali, ako biste ga poznavali, nećete po njemu raditi u potpunosti. Jer je nemoguće da čovjek u potpunosti primjeni vjeru u svom životu. Znači, da mu ništa ne prođe, ni od sunneta, nigdje ništa nema propusta, to je nemoguće. To je mogao samo poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga niko više. To naravno nije opravdanje čovjeku šta da kaže, pa Allah bereke, onda šta stigne. To nije cilj, jer poslanik samo kaže da je svaki sin Adamov griješnik. Kažeš, Allahu ekber, ovo je pečat od poslanika, samo sam da, je li tako, da se ponekad može učiniti, ne može se učiniti grije. Ali si po prirodi slabić, pa ćeš ga činiti. A to nikako nije opravdanje, nego to je samo analiza, dijagnoza tvoga stanja, bolesnog sina Adamu. A nije nikako to tebi dozvola da možeš tako. Da možeš činiti grije. To nikako. A nećete po svemu što znate, nećete raditi. Pa ovo bi potvrdilo ovo prethodno značenje. Znači, bilo potvrdo ovoga tamina da je nešto uzrešeno, Allah od tog znanja ostavio za sebe. A najpreće bi bilo da se to šta? Ovi harfovi koji spomenu. Najpreče znanje koje je uzvišeni Allah zadržao znači za sebe, da ga nije pojasnio ljudima i ne znaju znači, značenje toga. Pa ko kaže, Rabija ibn Husayn kaže, pa ko povjeruje i bude ubijeđen u to, on je uspio, a ko uznevjeruje i ko bude negirao, on je propao. On je propao. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, najbolje u što čovjek može vjerovati jeste da vjeruje u gajb. Potom je poučio ajet, el-ladine minune bil gajb, koji vjeruju u gajb neviđeno, ono što je njima nedokučivo, a nama je nedokučivo značenje čega? Ovi ajeta. Ovo je jedno mišljenje, znači, kod islamskih učenjaka po pitanju ovih odvojenih pojedinačnih slova i njihovih značenja. Međutim, ovo mišljenje ima i svoj nedostatak, ono moglo bi mu se prigovoriti. Autor je na kraju odabrao ovo mišljenje. Imam u Kurtubi, rahimahullah, ali odabrao ovo mišljenje. Međutim, ovo mišljenje ima svoj nedostatak. Da kažemo da je značenje elif, la, mim, da je to tajna uzvišenog Allaha, nema u tome nikakve smetnje. Međutim, da li to znači nužno da tu tajnu niko ne zna od ljudi, da nikome nije dokučiva i da niko ne može shvatiti i razumjeti? Ne. U Kur'anu imaju tajne, imaju, znači,
biseri koji se iz mora trebaju izvaditi iz dubina, a to rade islamski učinjaci, to je njihov posao. Pa to pojašnjavaju umetu. A za nas su to tajne. I u svakom slovu, harfu, svakom u Kur'anu je tajna. U smislu, je li tako, da mogu, znači, zbog čega je došla na to mjesto i taj način kako je rečenica, znači, odnosno ajet, kako je rečen, izrečen, i da nije mogao drugačije, da je samo da su zamijenjene mjesta riječi, da bi se promijenilo značenje, ne bi taj smisao bio, ne bi bilo tako upečatljivo i slično tome, to definitivno. I doćemo do toga, vađenje tih tajni posebni iz tih harfova, doćemo do toga. Je li to uvijek tako pohvalno ili nije? I ko je u tom pogledu skrenuo sa pravom? Uglavnom, ovdje imamo problem da imamo tajnu koju ne razumijemo. Koju ne shvatamo. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, efelajte da beruna u Kur'anu. Zar neće razmišljati o Kur'anu? I ja čitam, elif, lam, mim. I trebam razmišljati o tome, a ne mogu. Ja, si, a ne mogu razmišljati o tome kad nedostupno mi. Pa bi onda to značilo da je uzvišeni Allah objavio slova, glas Džibrilu alejhiselam. On to prihvatio, ali nije razumio. I dostavio poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, i Allahov poslanik to prihvatio i učio i ponavljao to i u namazima i mimo namaza, ali nije razumio. Nakon toga uzimali ashabi, prihvatali i nisu razumjeli. I nakon toga dolaze tabini i oni prihvataju i oni uče ta slova, ali ne razumiju značenje. I nakon toga dolaze imami umeta i kroz generacije, niko ne zna značenja tisna. To bi bilo značenje ovoga mišljenja. Što je upitno. Što je krajnje upitno. A da ga je znao poslanik sa osrame, na taj način on mi ga kažu pojasnio. I dok toga nema, znači nije niko to znao. Tako da bi s te strane ovo bilo mišljenje ne bi moglo se prihvatiti. U sunnetu nema ništa što se ovako, da je došlo potvrđeno od ovih slova i sjećenih, odvojenih, rasparčanih slova, da je tako poslanik zao pričao. Iako je došlo u arapskom pjesništvu, kod pjesnika arapski je to bilo poznato, da su jednim harfom ukazivali na riječ. Ima hadis od poslanika, sa osvrame, koga bilježi imam Abdur Reza, u svojom usadne, koji bilježi ga imam Ibn Abdel Peru, svojom idu temini, od Hasana el Basrija kao mursel, da je poslanik, sa osvrame, rekao kefa bi sejfi ša. Kefa bi sejfi ša. Dovoljna je sablja kao ša. U arapskom nema riječ ša. Ima ša, ako je hemze na kraju, ali nema ša. Šin i elif pored. Nema takve riječi kao riječ za sebe. Pa je značenje kefa bi sejfi šahiden. Dovoljna je sablja kao svjedok. To je došao hadis Mursel. Ako se ako čovjek zatekne ne znam, sa svojom suprugom nekoga i tako dalje. Jeli, ali taj hadis ne ispravan. U tom kontekstu dovoljna je sablja kao svjedok, ali je rekao ša, a nije rekao šta? Šahiden, pa je sa jednim dijelom riječi ukazao na šta? Na cijelinu, na cijelu riječ. To je to, da s harfom ukažeš na šta? Na riječ. A doćemo do toga, znači šta nam znači to? Da harfom ukažemo na šta? Jel me pratite, jel me pratite? Pa je ovo došlo kao Mursel. Hasan el Basri kaže, rekao je poslanik sa a mursel hadisi, Hasana el Basrija, kod hadijskih stručnjaka su poput vjetra. Nikakve vrijednosti. Mursel hadis koga? Hasana el Basrija. Gdje su mursel hadisa Hasana el Basrija? Od mursel hadisa se Sa'ida ibn Musayyiba. To je ko nebo i zemlje. Međutim, moramo kazati da je mursel, da je to mahana za rivajet, a nije za raviju. Dobro slušajte. Mursel je mahana rivajetu, a nije mahana ravi. Da ne bi neko večera završili mi predavanje ovdje kući
jer kaže, jesmo večeras Hasan al-Basrija opeglali za sve Arape. Hasan al-Basrija, prevrnete dunjalu, posle njega nema Hasan al-Basrija nigdje više. Nećete ga naći. Riječ koje je govorio liče poslanstvu, njegove izreke liče hadisima. I Hasan al-Basri je prenosio kao mursel, dosta je toga prenosio. Međutim, mursel nije mahana za raviju. Njega ne možeš optužiti zato što je ovaj... Jer niko nije udruženo rekao, njegove hadise ne prijatelji zato što je puno kane kestiran ir sad, da je puno... prenosio Mursel hadise, da to nije prihvatio. To niko nije kazao učenjaka. Pa je rivajet taj šta? Da ih nema to. Ali je bilo poznato kod učenjaka da oni koriste slovo da bi se na nešto ukazalo. Iako nije bilo neko kako je velikoj vjeri nas postoji. Ima hadis koga bilježi imam Ibn Mađa i bilježi imam Tabarani od Ebu Hurejre. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men e'ane ala qatli muslimin bi shatri kelimatin jaa yawm al-qiyamati maktubun bayna 'aynayhi ayisun min rahmatillah." Ko potpomogne ubistvo muslimana s pola riječi, doći će na sudnji dan između njegovih očiju, to jeste na čelu, piše izgubio nadu Allahovu milost. Izgubio nadu Allahovu milost. Ovaj hadis, bilože, znači, Ibn Mađa ga je zabilio u svome Sunanu i Tabarani i drugi, i bilože isto je Kajli, u svome Dole Toafa i drugi, kaže Sufjan ibn Ujejna, nakon što ovaj hadis citirao, ko pomogne ubistvo muslimana sa pola riječi, kaže Sufjan, ko kaže uko, uko. U arapskom nema uko, to ne postoji. Nego je on naredbeni oblik glagola katele jaktulu, što znači ubiti, a imperativ je uktul, ima četiri. Elif, kaf, ta, lam, uktul. On je prepolovio, pa rekao samo prvo uk. Znači, tu je musliman i ti kažeš uko, ti si muftija, sjediš, je li tako, i neko ti donio, kaže, evo, mi smo odsudili ovdje, ovaj, imamo 200 muslimana, trebaš potpisati da ih, je li tako, da ih poubijamo. I ti kažeš, a šta ja znam, nemojte mene, da se ja u to nešto plaho. Dobro, kaže muftija. Gotovo je, ti si izgledao pola priče. Dok si ti rekao, nemojte mene nešto u to, ti si svojim tim stavom, ti si pomogu njegovom ubistvu. Ti si bio saučesnik u tom. Pa kaže, Ibn Ujejna, neko kaže, uk. Pa im je bilo poznato, znači da ponekad riječju dijelo ukazuju na smisao riječa. Ove hadise daje, u njegovom lancu ima Jezid, Ibn Zijad, Šami, on je bio munkeru na hadis, njegove hadisu ništa, ali kako kaže imam Buharije, kako kaže drugi hadiski slušajaci. Tako da je hadis, znači kao hadis nije autentičan, nije ispravan. Jesi. Dobro. Druga skupina učenjaka kaže, ne, ovi harfovi imaju svoje značenje, ne smijemo i pustiti tako. Oni imaju nekakva značenja i trebamo tražiti ta značenja i da dođemo, znači, do njih, do tih, znači, značenja. Ali se onda nakon toga razilaze šta znače ti harfovi i kakva su to i kakva su njihova značenja. Pa se prenosi od Ibn Abbasa i Alije radijallahu anhuma da su kazali da su to najveća Allahova imena. Ta slova. Da su šta najveća? Allahova imena. Kojim kada Allah bude pozvan, on se odazira. Međutim, to nije potvrđeno od Ibn Abbasa. Niti od Alije radijallahu anhu. Da ti lanci kojima se prenosi, ovo su batili.
Nisi. Pa ne možeš kazati ja elif la mim pomozi. Ja taha izbavim. Ja hamim. Nemaš pravo dozivati Allah. Uđeš u džamiju da Muhameda da kažeš ovaj Mehmede. Če se naljuti čovjek? Ja nisam Mehmed, ja sam Muhammed, ja imam svoje ime. Pa ako ne možeš sa ljudima taj, te kriterije, pa kako možeš uzeti onoga Allah dozivati? Učenjaci kažu Esma'ullahi ta'ala teukrifije. Allahova imena su kao propisi. Za njih moraš imati dokaz. Da bi Allah nazvao određen imenom, moraš imati dokaz. I zato mi znamo Allahovih 99 lijepih imena. To je ono što je nama dao. A on ima druga imena koja je zadržao za sebe. Kako došlo u hadisu? Evo istafarte bihi fi ilmi l'gajbi indak. Ili si to zadržao u gajbu u sebi, nisi druge ljude poučio tim imenima. Pa mi znamo nešto o tome. Ali da mi uzvišenog Allaha nazivamo imenima za koja nemamo, znači dokaz, potvrdu iz Kur'ana ili sunneta, to nije ispravno i to nije prihvatljivo. Kaže Kutru ibn Muhammed al-Basri, on je umro 206. hidžreske godine, on je učenik Sebovija. Sebovija je jedan od najučenijih lingvističara svih vremena u arapskom jeziku. Kod njemu se svi vraćaju. Po pitanju jezika, on je znači osnova, bez njega se ne može. Kaže Kutrubi al-Farra i drugi, u ovim harfovima je, kaže, dokaz da je uzvišeni Allah njima izazvao Arape. Harfovima kojim oni govore, riječi ovih 28 harfova koji ima, koji vi izgovarate, iz čega je sastavljen arapski jezik, vi tim jezikom pričate i Kur'an je objavljen na vašem jeziku. Pa bujrom dođite vi sa Kur'anom koji liči u ovoj knjizi, a to nije nešto strano. Nije to jezik koji morate tek naučiti, pa ga usavršiti, pa onda da pokušavate. Arapi su bili u Mekki, znači ovaj njihov arapski jezik je bio neuporediv. Nisači, niko nije bio, znači, jako jezik kao oni. I time su se ponosili. I što je čovjek bio rječitiji i pjesnik, što je bio rječitiji, on je bio bolji. I rječit pjesnik vam je u to vrijeme bilo kao danas velika medijska kuća koja je, jel tako, vidite poput ovih kuća što, hajde, jel tako, pižu na muslimane. Ovaj, iako su na, iako i vode ljudi koji nose muslimanska imena. Bilo bi dobro da ih promijene. I utječu na ljude, utječu na društvo. E tako je jedan pjesnik mogao, pa su dolazili pjesnici, branili poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ovaj, i poslanik je podržao to. I ovo je mišljeno dobro šejh Islam ibn Tejmije, i njegov učenik Ibn Kajim, i njegov učenik Ibn Kesir. I brojna ulema su odabrali, znači, ovo mišljenje. Kažu, to su harfovi, kojima uzvišeni Allah izaziva Arape, pa im kaže, ovo su harfovi kojim govorite i koje svakodnevno koristite, a iz tih istih harfova je sastavljeno ovaj Kur'an, pa bujrom dođite vi sa nečim sličnim, ako već optužujete moga poslanika da je neistin u svojoj misli. Neki su učenjaci govorili da su Arapi bježali da bi čuli učenje Kur'ana, nisu ga smjeli slušati. Oni su bojali, oni nisu smjeli slušati nikako. Neko su govorili galamite, ali tako, držite buku da biste ga nadvikali, nemojte ga slušati, laže, lažov je, ovakav je, onakav je. Pa kada čuju elif, la, mim, oni stanu. Šta je ovo, šta ovaj priča? I onda stanu da slušaju. I onda im to privuče šta? Pažnje, oni slušaju dalje šta priča, kada ono nakon toga, ali tako, omče na vrat. Jer ono što dolazi nakon toga, to ti je samo da kažeš šehadet ili da te nema. Našto što su oni razumijeli i shvatili Kur'an. Kod nije bilo nejasno da uče, kada Muhammede, mi stvarno to ništa ne kontamo to što ti nam govoriš. To mi ništa ne razumijemo. Ne shvatamo što, ma znali bolje nego mi. Razumijeli značenje la ilaha illallah i ovoga što u Kur'anu bolje definio nego mi. Međutim, nije svako ko razumije i shvata, nije mu Allah propisao je tako da se i pokori. Koliko ima ljudi ništa ne zna i ništa ne razumije, ali se pokora. Ono što znam, znam. Imam prirodu, imam fitru, znači čistu svoju dušu. Pa mi kaže nakon toga,
jeli onda slušali, oni su govorili la tesma'u hada al-Qur'ani walghaw fihi. Nemojte, kaže, slušati ovaj Kur'an, nego vičite, galamite. Kada vam priča nešto Muhammed, onda vi galamite da ga ne biste čuli. Da ga ne biste, znači, slušali. Dobro, ovo je lijepo. Ovo je značenje lijepo. Međutim, znači li to da ostale sure kuranske nisu zagolicale njihovu maštu i njihovu pozornost da oni to slušaju? Nikako. Sve što je došlo u Kur'anu je i oni zato su oni svega toga bojali, pa čak i najkraće sure ili koja se uči. Imate i mišljenje, ili imamo mišljenje, neki učenjaka koji kažu da su ovo spomenuta, ovi harfovi, spominjanjem ovih harfova, je htjelo se ukazati na nešto što nije, dio je spomenut riječi, ostalo nije. Pa se navodi od Ibn Abasa, da je rekao, Elif je skraćenice, cija, ne znam kako da se izrazim, za Allah. Lam je za Džibril, a Mim je za Muhammed. Elif Lam Mim. Elif Lam Mim. Neki kažu, ne, nije tako, već je Elif je za Allah, a Lam je za njegovo ime Latif. El Latif je lijepo Allahovo ime. A Mim je za Međid. A Mim je za Međid. Dobro. Što Mim nije za Muđib? Ili Muhil? Ili Musawir? Ili Muktedir? Ili Melik? El Melik? To sve Allahovo ime sa Mimom. Što si ti odabrao Međid, a nisi Muđib? Ili Muhil? Da nekome od vas damo i da piš, možda bi on našao nešto novo. Svako mogu naći. Nema pravila nikakvi. Nego pričaj i na šta te ovaj razum tvoj navede, to bi se moglo odnositi na to. Kao što bi se moglo odnositi na Allah i Džibril i Muhammed, sallallahu ala rasulillah, tako bi se moglo odnositi na nešto drugo. I bez pravilnika. I to otvara onda jedna vrata šera i zla da se tumači Allahova knjiga bez nekakvih pravila. A to kada se desi, onda je nastupa velika nedaća za ljudi. Pa je to znači neispravno na takav način tumačiti. Ovdje je bitno spomenuti da nakon spomena u Kur'anu ovih harfova, da uglavnom se spominje Kur'an, što ide u prilog ovom mišljenju koje smo spomenuli malo prije, koje je odabrao, je li tako, koje je spomenuo Kutrub, ili Faraj, Kajim, Šemčanom, Tejmije, Rukesir i drugi učenjaci. Spominje se Kur'an. Elif Lam Mim. Zalike el Kitab. La rejbe fi. El Kitab se spominje. To je Kur'an. Elif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huval hayyul kayyum. Nezzele alejke el Kitab. Elif Lam Mim Sad. Kitabun unzile ilajke. Kitabun unzile ilajke. Fela ikum fi sadrike harajun. Opet Kur'an. Taha, ma enzelna alejke l'Kur'ane li teška. Jasin, vol Kur'ani l'Hakim. Sad, vol Kur'ani zidzikr. Vol Kur'an, spomenuti jasno tu. Kur'an. Qaf, vol Kur'ani l'Međid. I tako ajeti idu sure, razvonade sura, Yunus, i Hud, i Jusuf, i Rad, i Ibrahim, i El Hijr. Šest sura, jedna iza druge, počinju sa ovim slovima i sve je spomenuto, pored ovih što smo spomenuli, i ovi šest je spomenuto. I tako je spomenuo i druge sure, i Enemli, i sura Ešuara, i Lukman, i Fusilet, i El Ahkaf, i Duhan, i El Džasije, i druge sure sve spominju. Imamo neke sure gdje nije spomenuto nakon ovih slova, šta? Kur'an nije spomenuto. Kao što je sura Nun. Nun, wal qalami wama yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Ne spominje se Kur'an tu. Imamo suru Maryam. Kaf ha ayn sa. Kaf ha ya ayn sa. Zikru rahmeti rabbika abdehu Zakarija. Izna da rabbehu nida'an khafiyya. Ne spominje se Kur'an.
Ali se može kasnije negdje spomenuti u toku čega? Sure. Pa se u suri Marijem kaže وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ إِذِنْ تَبَذَتْ مِنْ اَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًا. I spomeni u knjizi Marijem. U kojoj knjizi? Kur'an. Pa ne mora biti na početku sure, nego bude negdje se može iz konteksta naći, znači da se spomni opet šta? Tako nije spomenuto odmah u suri, nije u suri Al-Ankebut. Nije, znači, odmah direktno spomenut šta? Nije spomenut direktno, znači, Kur'an, kao što je spomenut, znači, u prethodnim, jel, u prethodnim surama. Nije spomenut u suri Rum. Elif la mim gulibeti Rum fi ednal ab uhum min badi gadebihim se jagribun fi bilgaj sini. Nije spomenuto šta? Nije spomenut Kur'an. Ali se može, znači, iz konteksta sura naći nešto o čemu se, gdje se govori o Kur'anu. A to što je kasnije spomenuto, to je opet pitanje za sebe, to je opet mudro za sebe. Pa je u svemu mudrost, ali u većini, apsolutno je većini tih sura, gdje se spomenu ta slova, spominje se ko? Spominje se Kur'an. Pa kao da im se kaže, ha, to ha, pa se spominje, nismo ti objavili Kur'an da se patiš. A to ljudima, znači, zagolica, znači njihovu maštu da to šta? Da slušaju ono što se govori. Neki učinjaci kažu da je ovo, da su ovo zakletve. Uzvišeni Allah se zakletio. Da se uzvišeni Allah, zaklenje ovim slovima zbog njihove vrijednosti, da li ćutim, nema za to dokaza. I sam spoljašnje, znači, značenje, konstrukcija nije u formi zakletve. Nije u formi čega? Zakletve. Nego je ovo došlo, znači, da izazov ljudima da napišu šta? Da oni dođu sa nečim. Da oni dođu, znači, sa nečim kao što je, jel, Kur'an. Uzvišen je Allah je iz... ovaj izazov je bio ljudima i u Mekiju Medini. Uzvišeni Allah kaže em je kunune te kaubole, bel na juminu. Fel je tu bi hadisim mislihi in kanu sadiqi. Zar oni govori on izmišlja? Ne, nego oni će da vjeruju. Neka dođu sa govorom ovakvim. Neka dođu sa govorom ovakvim. Em je kulo naftarao. Kul fe'tu bi surati mislihi. Vod'u men istatatum min duni Allahi in kuntum sadiqi. Oni govore, zar govore da ga izmišlja, reci dođite sa surom jednom, kao kuransko, i pozovite koga hoćete, ako istinu govori. Izazov vraćao da ne može biti opasniji. A znate ko je izazvan ovim riječima? Ljudi koji su poznavali arapski jezik da im ne može biti skriven ništa od arapskog jezika. Nisu na zemlji postoje ljudi da su bolje poznali arapski jezik od mušrika. Naravno, mimo tako poslanika, sad to je drugo. Međutim, mimo mušrika u to vrijeme niko bolje arapski jezik nije poznao. Našto ljudi koji žive po pustinjama. Izazvani su i kaže još ne, vi sakupite se, je pojedinačno, odvojite se i pojedinačno, nemojte zajedno, ništa. I pozovite još koga hoćete. Idite svoje ekipove, idite tamo, oko njih sjedite okupice, u halku i savjetujte se sajedno. Šta će vam pomoći? I dođite, kaže se, sa jednom surom. Dođite sa jednom surom, kao što je kuranska. Međutim, kada je u Medini izazvao Ehlul Kitab, kaže uzvišeni Allah, وَإِنْ كُنْتُمْ فِي رَيْبِ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّنْ مِثْلِهِ وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Kaže, a ako sumnjate ono što objavljuje naša roba, kaže, vi dođite sa jednom surom koja joj liči. I pozovite svoje ortake da vam pomažu, jer ane, koga ima, ako istinu govori. Gdje je razlika između dva izazova?
I Kur'an je jedino i'đaz, taj izazov koji je bio, odnosno tehaddi koji je bio, jeste bio tehaddi, taj izazov je bio u konstrukciji rečenice. Nije ni u nekakvom brojčanom izazovu, u Kur'anu bi brojevi pa se množi, pa se dijeli, pa tamo, pa tamo. Niti je bio u naučno, a obično mora negdje se nešto desilo i mora on iz Kur'ana nešto izvedu, to potvrdi. Ne mora. Kur'an nije došao kao naučna knjiga. Iako ima naučni šareta u sebi, ima činjenica naučni, ali to nije primarni cilj od knjige Kur'ana, nego je primarni cilj uputa ljudima da ne pobožavali kravu i tele i kipa. A do aviona su došli i do mjeseca, kažu da su bili, jel? Moramo im vjerovati, jer će nas ismijeti. Iako oni sami sebi ne vjeruju. Došli su do svega, ali i nakon toga obožavaju šta? Ono što obožavaju. Šta mu nadati? A čovjek svojim razumom ne može doći do čega? Do upute. A može doći do nekakvog dunjalučkog napretka. Pa je zato uzvišen Allah objavio knjigu da bi bila ljudima vodilja u smislu upute. Pa ih je ovdje, oni su znači izazvani. Da ne bi neko rekao, ljudi su izazvani naučnim otkrićima u Kur'anu. Ono što, na što Kur'an ukazuje. Nije, nisu time izazvani. Nisu time izazvani. Zašto nisu time izazvani? Zato što oni to nisu mogli otkriti. To može biti nama izazvan. Da mi potvrđujemo ono što je prostranstva koja imaju neograničeno, nepojmljiva nekakva prostranstva u svemiru i u ljudskim tijelima što ima od dokaza, to oni nisu mogli znati. To je njima izazvan reći što, što ne, do čega ne mogu doći. Što nije, to, ne mogu do, to nije njihov domet, ne mogu dobaciti od toga. To možemo mi. Pa nije Kur'an došao, Kur'an je došao, nego ta rečenica, sklop rečenice kako je došao, odnosno ajeta, budem kažete vi tako nešto lijepo. Iako znate, pričati ovaj pjesništvo, može čovjek mjesec dana ponavljati, iziđe čovjek, ponovi poput 300-400 stihova i drugi dođe iza njega, ponovi, nijednog harfa ne propusti. Sve kako je rekao, sve ponovi za partizan. Pa je u ovome izazovu mekanskom, kaže se, dođite sa surom, kao što je kuranski. A u medinskom se kaže, dođite sa surom koja liči kuranskom. Zato što su mušici Mekke bili u svojoj stilistici i snazi arapskog jezika kudi kamo jači nego Ehlul Kitab, židovi i drugi koji su živjeli gdje? U Medini. Pa je njima smanjeno, medinskim ovim židovima se znači, nije kazalo dođite vi sa surom kao kuranska, nego se kaže dođite nečim što liči kuranskoj suri. Samo nek liči. I opet ništa. Izazov koji je od tad do danas i ostaće do sudnjega dana i pored tog izazova ljudi prolaze i kažu nije, to je Muhammed napisao, pa bujrom izazov je uvijek aktuelan. On nije ostao za jedno vrijeme vrijedio, vrijedi do sudnjega dana. Arapi, vi danas koji kažete, prigovarate Kur'an, bujrom, izazov je uvijek tu. I nije niko pokušao da napiše kur'ansku suru ili ajet, a da nije ostao ismijan kroz historiju. Uzeli ga kao igračku. Jer on je nešto napisao i provalio se. I onda ljudi nakon toga ga uzeli za nekakvu šegu ga uzeli i nakon toga samo se smijavali sa njim. Niko nije bio da je nešto napisao, rekli stvarno, ovaj je počeo, otvorio jedna vrata, on je udario temelj, treba rastaviti, niko to uradio nije. Jesi. Pa je taj izazov, znači, bio za mušrike ubitačani. Ali nisu mogli, znači, ništa. Nisu mogli, znači, odgovoriti taj izazov. Imamo i mišljenje kod islamskih učenjaka da je Elif Lam Mim, da je to ime Kur'ana. Imate ime da je to ime poslanika. Da je imate razne znači mišljenja po ovom pitanju. Međutim, to ništa nije potvrđeno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Imamo mišljenje od Hakima ibn Muhameda ibn Alija i Tirmizija. To je jedan sufijski učenjak
koji živi u 4. hidžreskom stoljeću. A, on kaže ovako. Kaže, uzvišeni Allah je u surama stavio propise i priče i pouke i poruke. Kaže, pa je došao, pa je sve te priče i pouke i poruke skratio u harfove. Pa je cijela sura Al-Bekare sadržana u Elif, Lam, Mim. I to razumije poslanik, nebi ili vali. Poslanik ili evlije. To razumije. A onda je nakon toga uzvišeni Allah pojasnio običnim ljudima da znaju šta to šta. Šta to znači? Jer poslanik je veli razumio nešto iz, iz slova što neće razumjeti obični ljudi, pa im je došao znači da im to, da im to pojasni. I ovo je batil. Ovo je batil. Znači da samo kažemo da ovo nije prihvatljivo, nego batil. Ovo znači da je Bubekr i Omar i Osman i Ali i ostali ashabi, učesnici Bedra nisu razumjeli šta znači ili flamija. Jer je Omar učio suru, koliko je učio suru? 12 godina. I od radosti zaklao devu nakon toga. Pa je Ebu Bekr, Allah, Ebu Omar, Allah te poživio, ili flamija, iz toga se sve razumije. Nemaš potrebno ti 12 godina izuča, ili je 12 godina Omer sjedio pa izučavao, ili flamija, ili Omer nije bio evlija. I niko nije napravio veću konkurenciju poslanicima od šija i sufija. Od šija i sufija. Pretjerivajući u ljubavi prema svojim imamima i šejhovima, toliko da su digla stepena poslanika. Što je bez imalo sumnje, znači pogrešno i neutemeljeno, znači mišljenje. Znači, treba, veli, treba razumjeti iz Taha cijelu priču Musa'u, ali i sram što je bilo sve. I kako mu je naređeno da ode kod Firauna, izheba ila Firauna, fekula lehu kaule lejina, ne ale hu je te zekeru i akša. Sve on to treba razumjeti iz čega? Iz. I kako je sam Irija bacio tako i svoje ruke, faka vod to kam da tri minester resul, fana bez to afek. Sve on to mora razumjeti odakle, iz priče, iz riječi Taha. Takva tumačenja su, znači, neprihvatljiva i ona su neispravna i, i ništavna bez imalo dvojima. Ima nešto što je isto tako bratovoga tumačenja. Da isti kao upad. A to je, ima rivajet koga bilježi Imam Buharija u svojoj velikoj povijesti. I bilježi ga također Ibn Đerir at-Taberi u svome tefsiru. I bilježi ga Imam Ibn Ishaq u svojoj povijesti. A povijest imama Ibn Ishaqa je izgubljena. Jedan mali dio ostao koji je štampan, ali većina te knjige je izgubljena. Nju je skratio Ibn Hišam u svojoj siri. Imamo li prevedenu sira Ibn Hišam? Ima. Znači ima prevedena. To vam je znači osnova te knjige, sira Ibn Ishaqa koja je veća od nje, ali ova je skratio. Pa nam je sačuvao Ibn Hišam, rahimahullahu ta'ala, siru Ibn Ishaqa koja je šta? Koja je izgubljen. Kao što nam Ibn Belban sačuvao sa Ibn Hibana koji je izgubljen, a on ga poredao u El Ihsan pa nam ga sačuvao. Uglavnom, oni su zabilježili tu od El Kelbija, od Ebu Saliha, od Ibn Abbasa, od Džabira. Da je proučio Džabir pred Židovima Elif, Lam, Mim, Zalik, El Kita. Pa su rekli mu, Džabir, što ti to učiš? Kaže, učim. Haj, vodi nas, kaže Muhammedu. To nam kaže nešto nije. Kad su odveli su, jeli, sa njim otišli poslanika, sa osaleme, kaže, Muhammede, šta je to? Kaže, jeli, tla, mim, zalik, jel, kitab, nara i befina. Kaže, vidi, Muhammede, kaže, elif znači jedna godina, lam znači 30, a mim znači 40, znači, kaže, to je 71 godina. Kaže, rok trajanja tvoga ummeta i tvoje poslanice je 71 godina. Nakon toga sve to izlapi. Htjeli s time da odvrate šta? Ashabe, da kažu po lef tumačenju. To je tumačenje, tako došlo od Iblisa. A imaš ti, kaže Muhammede, šta drugo? Kaže, imam ja, da je navod poslanik vam rekao, kaže, imam ja, elif, lam, mim, sad,
I kažu, to je bolje. Elif, godina. Mim, 30. Elif, lam, 30. Mim, 40. A kažu, sad, 90. To je onda koliko? 161. A kažu, to je duže. Imaš ti šta drugo? Kaže, imam elif, lam, ra. Kažu, to je još bolje. Elif, godina. Lam, 30. Ra, 200 godina. Znači, 231 godinu. Treće. 210. I koliko? 210. Elif, lam, ra. Godina i 30 i 200. 231 godina. Imaš ti, Mohamede, šta drugo? Kaže, imam elif, lam, mim, ra. Kažu, to je i godina, i 30, i 40, i 200. I ovo je sad 271. Kažu, Mohamede, kaže, ne možemo, kaže, nikako se dogovoriti s tobom. Šta je? Koliko je odu? I to je poslanik, šta? Šutao. Pa su on došli iz čega? Pred poslanikom izvlače iz ti slova nekakva značenja i poslanik je za to šta? I oni to sa osrme, je tako, prešutao. Ovaj rivajt je batal. El Kelbi, ovaj rivajt je po jednoglasnom mišljenju hadijskih stručnjaka nepoznat. I tako je, znači, tumačenje dolaze, znači, u obzir, nije u kom, nije u kom slučaju. Imam Sanani, ima risalu posebnu, u kojoj je govorio o ovim slovima i spomenuo je, kaže, ko iz ovih slova bude izvlačio nešto ovaj, po pitanju ostanka umeta ili slično tome, kaže, on liči židu, koji isto radi. Pozivi se na ovaj rivajt. Pa je to, znači, to ne ulazi nikako, znači, u propis, jel tako? U propis vjere, niti je takvo tumačenje i u kom slučaju dozvoljeno. Elif, lam, mim. Ovo je bilo nešto o ovim harfovima. Mi ćemo nalaziti, znači, kroz dalje, kroz sure, kad budemo dolazili. Ako nas uzviše Allah poživi, pa budemo dolazili do drugih sura. Ovaj, imamo sura Al-Imran i onda imamo prekid do sure Araf. Međutim, jeli, ako dođemo do toga, možda ćemo još nešto spomenuti, ali ovo je bilo općenito, znači, o značenju tih slova. I najispravnije tumačenje da su to slova kojim su izazvani Arapi, da dođu sa Kur'anom, jer njihov jezik se sastoji, znači, iz slova koja koriste, upravo iz koje je sastavljena, znači, ova blagoslovena knjiga. Pa bi to bilo preče za značenje, a uzvišen je Allah najbolje zna. Zalikel kitab, ova knjiga, iako je upotrebljena ovdje pokazna zamjenica za daljinu, mi kažemo zalikel bejt, ona tamo kuća za daljinu, a za blizinu kažemo hadel bejt, ova kuća koja je blizu nas. Pa je ovo značenje hadel kitab, ova knjiga, kako je došlo kod Buharije u Sahihu od Mamera. Mamer ibn Rashid, veliki učenjak, imenac. Kaže značenje hadel Kur'an. El Kramim, hadel Kur'an, la rejbe fi. Ovaj Kur'an, u njega nikakve sumnje, jeli, nema. Ali se može, znači, ovo koristiti, znači, tako, to je stilistika arapskog jezika i ljepota, koja je specijalna za arapski jezik. Pa se ponekad time ukazuje na veličinu nečega. Iako je blizu, ti ga šta? Udaljiš ga i tim udaljavanjem se ukazuje na njegovu šta? Veličinu. Na njegovu veličinu. Zalik je alimul gajbi wa šehad. El Azizul Rahim. To je zalik. To je onaj koji poznaje. Onaj koji poznaje radi uzvišenosti stvoritelja. Tebareke. Učenjaci se razilaže šta znači zalikel kitab la rejbe fi. Koja je to knjiga? Pa neki kažu da je to knjiga u kojoj su upisana dobra i loša djela ljudi, odnosno da li će biti sretni ili nesretni, i gdje im je upisan rizik i vrijeme smrti, i u tu knjigu nikakve šta sumnje nema. To kako je upisano, tako će biti. Neki kažu, Zalikel kitab, to je knjiga
koju uzvišeni Allah zapisao kod sebe kada je stvorio nebesa i zemlju. Jer je zapisao knjigu koja je za njega, koja je, proste, kod njega iznad Arša, u kojoj stoji inna rahmeti sebaqat ghadabi. Moja milost je pretekla moju sržbu. Kažu, to je ta knjiga koja je zapisana od gospodara Azze ođevu. Imamo zalikel kitab, da se tu misli na dvije knjige, na Tevrat i na Inđil. Da u njih nikakve sumnje nema u smislu da su ja odredene šta? Od uzvišenog Allaha. Imamo mišljenje da se to odnosi na Levhi i Mahfuz. Knjigu, znači pomno čuvan, iz koje je šta? Izvađen ko? Kur'an. Pa se to odnosi znači na osnovu knjige, a ne samo Kur'an koji je znači dio Levhi. Uglavnom, mišljenja su tu podijeljena među islamskim učenjacima i najispravnije mišljenje je da je to Kur'an. Da se odnose ove riječi na Kur'an časni. Kur'an koji je znači Allahova knjiga koji ostaje iza zubljena do sudnjega dana, koji je dokinuo sve prethodne vjerozakonike i ostaće takav jer je uzvišen i Allah obavezao se da će ga čuvati. Imamo hadis kod imama Muslima u Sahihu od Ijaba i Tuhimara i Muđa Ši'ija radijallahu anhu, da je poslanik s.a.v. rekao jednog dana na Mimberi, kaže, Allah je pogledao u srce ljudi na zemlji svi. Kaže, pa je svi uprezirao i mrzio, osim sledbenika jednog dijela sledbenika knjige. Ovo je velika odlika kome? Sledbenicima knjige, koji su vjerovali ispravni teori. Sve je prezirao osim jednog dijela koga? Nije sve sledbenike knjige, nego jednog dijela koji su šta? Ostali na džadu. Vjerovali ispravnim imanom. Jer bilo je, znači, bilo je zadržano i kod jednog dijela njih. Ljudi su zadržali i ostali, znači, pri nečemu imali dosta toga pri sebi, od, kao što je bio Varaka ibn Neufel, na primjer. Iako neki učinjaci kažu da je vrijeme Isala i Salam do poslanika, sam znam da je to vrijeme Ehlu Fetra. Ali je bio jedan dio koji su pri sebi imali ono što su naslijedili, što su imali, u to su ispravno šta? Vjerovali. Pa je rekao poslaniku, Salam Sveme, kaže, pa je rekao uzvišeni Allah, kaže, ja sam te poslao, to jeste poslanika, Salam Sveme, da bih te iskušao i da bi drugi iskušao to. Pa je poslanstvo bilo iskušenje poslaniku, da ga dostavi na najpotpuniji način. A poslanik je bio iskušenje drugim ljudima i ostao im iskušenje do sudnjeg dana. I onima koji ga slijede i onima koji ga crtaju. Onima koji ga slijede da ustraju na tome. A onima koji ga crtaju da se pokaju ili da nastavi tako u svome zlu. Pa da tako svetu svoga gospodara. Pa je iskušenje, znači, ljudima. Kaže, objavio sam ti, kaže, nakon toga kaže, i objavio sam ti, kaže, knjigu, lajak siluhu, kaže, knjigu koju ne sapira voda. Misli se time, ne sapira voda, to jeste, neće proći. Nije to napisano, znači, ovaj, mastilo, i naiđe bujica voda, i to sapere, i ostane bijeli list, i opet kažemo šta ćemo, koga ćemo obožavati. I opet vrate se suncu i mjesecu, i tako. Ne, ne, ostaje, znači, trajno. Kaže, učit ćeš tu knjigu i kada spavaš i kada si budan. Učit ćeš tu knjigu i kada spavaš i kada si šta? Budan. To će se kazati da poslanik sada ne može zaboraviti Kur'an. Nikako. Znači ono što mu je objavljeno, to je gotovo. To je znači, gotovo. Sačuvam je, znači, u prsima poslanika, samo da ne izrazim. Pa je ova knjiga u čiju ispravnost nikakve sumnje nema. I zamislite, kad vi otvorite Kur'an i čitate, počeš čitati knjigu, i tebi kaže neko, ti čitaj, i ti ćeš na kraju knjige skužiti je li ovo sve bila priča i mašta. Pa, neko te na kraju napiše knjigu cijelu, ne može biti lepša knjiga, i u zadnjoj rečenci kaže, i potom sam se probudio.
I ti onda ustaneš i glavom od zidu, tako. Ne ostaje mi ništa nego, ali on ti je pričao šta? San svoj, ali on ti je počeo priču i lijepa knjiga i poučava, međutim, to je sve san bio, znači laž. Jel on to toliko ustio da može napisati knjigu po noći, tako kažu sad da traje po par sekunda svega. Ne znam da mu kažu. I on nakon toga tako sjeća se sna koga može. Možda je san u tome svemu, možda 1% je manje od toga, a ostalo je tako dodatak. Ti čitaš Kur'an i kaže, ovo je knjiga u koju nikakve sumnje nije. Znači, što čitaš, čitaj, rahati prsa i nemoj se sikirati. Nije mogao nikad. Na početku ti je naznačeno da ti je to šta? Hak od tvoga gospodara. Pa je to vid stimulacije ljudima da čita Kur'an i da nema nikakve šta. Predrasuda. Ovo je knjiga, znači u kojoj nikakve sumnje nema, objavljena od gospodara tvoga, nije stvorena. I Kur'an je jedno od Allahovih svojstva, znači govor je Allahovo svojstvo. I ovaj Kur'an, Allah ga je govorio, te barake od dana, pa je govor njegovo svojstvo. I s te strane je bilo čovjeku dozvoljeno da kaže tako je Kur'ana, misleći na Allahov govor. Iako je preče čovjeku da se ne zaklanje nikako Kur'anom, jer to ljudi ne svataju i ne razumiju, moraš nekom je objašnjavati zašto, kako kaže Allah, mi završamo. Jer nije bila praksa selefa da kažu tako mi Kur'ana i onda da pojašnjava, e ja ne mislim Kur'anom na mastilo i na novine, na listove, ja mislim na ovo. Reci, tako mi Allah i to je čišćenje. Koji je, znači, objavljen, a nije stvoren. I vi znate da je pitanje stvaranja Kur'ana, da je o tome rat bio u trećem hidžreskom stoljeću, vrijeme imama Ahmeda, rahimahullahu ta'ala. Fihi hudan li muttaqin. U njemu je uputa vjernicima. Mi smo govorili da uputu imamo dvije vrste. Da smo govorili da je siratul mustaqim, ako se sjećate, govorili da imamo dvije vrste uputa. Imamo uputa pokazivanja i prenošenja i pojašnjavanja i objašnjavanja. I imamo uputa, a to je da neko zavoli pravi put i da ustane. Prva je dostupna poslanicima, vjerovjesnicima, učenim ljudima i svakome ko poznaje nešto ima lijep metod u tom dostavljanju, a druga je svojstvena za uzvišenog Allaha za uđen i on je taj koji znači daje uputu kome želu, želi znači tu vrstu, jel, tu vrstu upute. Oni kulli kaumin had. Svaki čovjek ima upućivača, svaki narod ima upućivača, kaže Uzvišeni. Šta znači to? Kako upućivača? Poslanika. Umakun namo azibina kitaneba sa rasula. I mi nismo ni jedan narod kaznili dok im nismo poslali upominjača poslanika. Tako. Pa uzvišenje Allah kažnjava nakon što uspostavi dokaz protiv njega. Oni kulli kao min had, svaki narod ima upućivača, misli se da ima poslanika, jer koji upućuje u smislu da im pojašnjava i ukazuje. A to da neko prihvati i srce. Srca ljudska su između Allahovih šta? Prsta okreće i kako želi. To nije između prsta poslanika, nego između Allahovi prsta, on daje uputu kome je ližen. O im neka ne tehdi vas i u stavljimi, ti upućuješ na pravi put, misli se, pojašavaš ljudima šta je pravi put. I govorili smo tako, im neka Allah tehdi me najbeb, ti ne možeš uputi koga voliš, to je to uputa u smislu da on to zavoli i da istraje i sad sretne svoga gospodara, na šehadetu la ilaha illa Allah. To je Allahova blagoda daje kome želi. I zato čovjek, braćo, kad bi Allah i dan i noć na seždi bio, samo zato što ga je uputio i izbavio ga iz tmina, ne bi se mogao zahvaliti svojom gospodaru. Kolika je blagodat što si izbavljen iz društva u kome živiš. Pa je blagodat upute, blagodat koja se ne može ničim poneti. Lil muttaqin, uputa bogobojazni. Kur'an je uputa, on je uputa s jedne strane svim ljudima, u smislu da govori. Međutim, tu uputu prihvataju u tom užem smislu je uputa samo kome. Bogobojaznima, zato što su oni prihvatili u svoj život primjeru. Dobro. Ovdje kaže, hudan lil muttaqin, uputa kome? Hajmo malo dalje ući u suru Al-Bekar. Uzvišeni Allah kaže šehru Ramadana ladhi unzila fihi al-Qur'an.
huden linnas. Šehr Ramadan, mjesec Ramazan je mjesec u kojem je objavljen šta? Kur'an. Uputa ljudima. Nije rečeno šta? Bogobojaznima. Nego uputa ljudima. Pa dobro sad, ljudima ne bogobojaznima. Ovdje je, braćo, išaret jedan. Išaret ne može biti lepši. A to je, na početku se Kur'ana kaže uputa kome? Bogobojaznima. A vama se kaže uputa narodu. Kao da se hoće kazati, pa bogobojazni, to je narod, ostali ništa ne vrijedi. To bilo znači, baje, tako spojiš, uputa je bogobojaznima, a vama se kaže uputa narodu. Znači da je narod, to su bogobojazni, a ostali su suholišće u vjetrovitom danu. To bi tako bilo. Jer ti ljudi nemaju vrijednosti kod Allaha uzvišenog kojima nisu pokorili, ko nije bogobojazan. Nema vrijednosti. Huda bil muttaqin. Muttaqin je takva, je tako? Takva je da čovjek čuva se od napravljenoj sebe i vatre džahennemske pregradu svojim djelima. Da čini znači nešto što će ga sačuvati vatre džahennemske, a tavan to bilo i pola datura kako se navodi u hadisu. Bileži Ebu Muhammed, ako ga nije, Hafil, Makdisi, od Zira ibn Huvejša kaže da je Ibn Mesaud rekao jednoga dana svome bratiću, kaže, bratiću moj, vidiš ti, kaže, koliko ljudi, koliko je, samo brojnju, kaže, vidim, kaže, nema u njima dobra osim u onome koje je pokajnik i koje je bogobojazan. Pa se ponovo vratio, kaže, vidiš ti, kaže, koliko ljudi ima, kaže, vidim, kaže, nema u njima dobra nego onaj ko je alim ili mutalim. Onaj ko je učen ili učenik. A kako došlo u hadisu, je tako? E dunja mel'une, mel'unu men fiha, illa zikra Allah, u mel'una, evo alimen, evo mutalim. Dunjaluk je sav proklet. I prokleto je sve što je na dunjaluku, osim spomen Allaha i ono što mu liči. I badet, znači. A to ti ovo ovdje što je rečeno, šta? Taib ili taqi, onaj koji se pokaje, onaj koji je bogobojazan. To je znači ukazuje na šta? Na bogobojaznost i na ibadet. I onda kaže, evo alimen, evo mutalimen, ili učen, ili učenik, i ovaj ovdje kaže, evo sud isto, osim. Ako čovjek nije u ibadetu, i nije zabavljen, nekakvim hajde posla. I ne uči se svoje vjere. Ili ne poučava druge svoje vjere. Ako zna, podijeli pokara nego. Pa Ibn Mesaud ovdje ti je ukazan, znači, na vrijednost takve i bogobojaznosti. A takva sakuplja svako dobro. I to, došlo sam, nisi brojno takve, kad bi htjelo takve da govorimo, to je bilo pitanje za sebe. I govorili smo ovdje u nekoliko navrata, možda smo pričali o takvi i spominjali ovaj da uznišen Allah poručuje tako prvima i posljednjima. Kole kad mu sajnem na jedine utog kitabe bilo kablikom o ijakom enitaku. Uznišen Allah kaže u sura Nisa. I mi smo poručili onima koji je data knjiga prije tebe. I vama da budete ovom pokazni. Pa je to oporuka Allahova i prvima i posljednjima, znači da budu, da imaju takvu. A to je lil muttaqin, pa će im Kur'an znači biti pa će im Kur'an biti uputa. Došao hadis kod Ibn Mađe da je poslanik sa poneka vodu Ebu Mame al-Bahid, da je poslanik sa sveme rekao mu'min nema bolje stvari od takve. Nema nakon takve bolje stvari od lijepe i bogobojazne žene. Kad ju naredi, ona mu se pokori. A kad je pogledao, ona ga razveseli. Ona ga šta? Razveseli. Šta je, šta gledaš? Ona ga razveseli. Većina žena u džehennemu će biti zbog muževa. Ali to ženama nikako objasni. Ne može im to objasni nikako. Da će većina žena za vatru ući, bit će većina, su nikad džehennema žena. Zbog čega Allah poslije kaže, nepokorni ste svojim muževima i puno proklinjete.
Ne zaslužuje tvoj babo i tvoja majka da uđeš zbog njega u džehennem, ali kamo tvoj muž? Kada ga pogleda, ona ga razveseli. A kada je odsutan, ona ga čuva u njegovom imetku i u njegovoj časti. Ovo je hadis drži domađi, hadis je daif. Nije vredostojan. Međutim, hadis je, došli su drugi hadisi koji su, jeli, koji su u ovome, jeli, smisli. Alladine yu'minune bil gajb. Alladine yu'minune bil gajb je treći ajet, i o tome ćemo govoriti, inša Allah, ta'ala, u našem narednom druženju, koje će biti koje će biti 28. juna. Znači, ko sam od sad do 28. juna, znači, zaustavit ćemo naša predavanja, zato što Ramazan tu blizu je. Pa sad je svi ćemo uz Allahovu pomoć nastaviti nek kasnije, znači poslije Bajram, kada se dobro iz Bajram budete, dobro odmorite, nastavit ćemo inša Allah ta'ala sa Allahu